najteže je kad se pripremate za meč. Sve miriše na rukavice, na teretanu, na kickboks, sve je mokro od znoja. Nema gaziranog pića, nema slatkiša i druženja u velikim količinama. U svaku borbu morate u potpunosti unijeti sebe. Nema lakih mečeva i jednostavnih protivnika. Sasvim smo se približili trenutku koji smo čekali već duže vrijeme, glavnom meču večeri Podgorica Fight Night. Pa da krenemo odmah sa našim gostom. Plavi ugao dolazi iz Holandije. Visok 73 cm, 105 kg, 26 godina, 23 pobjede, 10 poraza, 1 neriješen ishod. U ta 23 meča u kojima je pobjeđivao, 13 puta slavio je nokautom. Dolazi iz zemlje koja je najbolja na planeti u ovom sportu. Dolazi iz Holandije, plavi ugao, Ricardo van den Bos. Hoćemo li zajedno, poštovana publiko? Zaslužio je ovaj momak svaki pljesak. Idemo malo jače! Ajmo, Podgorice, ajmo, Crna Goro, da se čujemo! Ne štedite dlanovi i grla! Sa titulama juniorski šampion planete, dva puta osvajač svjetskog kupa, dvostruki amaterski šampion Europe, 2004. godine na ovom ringu i prije mjesec i pol dana u Azerbejdžanu. Profesionalni šampion Europe. Prošle godine u Vilaku osvojio titulu amaterskog šampiona svijeta. Najbolji sportista Podgorice 2009. Dobitnik nagrade oslobođenja Podgorice 2009. Najbolji sportista Crne Gore 2009. godine. Ajmo da čujemo kako se on zove.
igrači. Samo dva poraza, jedan remi. Čak 16 nokauta. On večeras slavi srebrni jubilej 25. put. Izlazi na profi ring. Goran Radonjić! Idemo, idemo! A sada da čujemo najprije himnu Holandije. Čućemo i himnu države Crne Gore. Ricardo van den Bosch, Holandija, crveni ugao, Goran Radonjić, Crna Gora. Podobne sudije, Ratko Roganović, Crna Gora, Neđo Bratić, Bosna i Hercegovina. Momir Brenjo, Bosna i Hercegovina, sudija u ringu je Rifo Kamberović, Hrvatska. Meč se radi po K1 pravilima, 3 runde po 3 minuta. U slučaju neriješenog ishoda radit će se i četvrta ekstra runda. Šampione, srećno! Radonjić protiv borca, jednog od najtežih koje je dosad imao u karijeri. Evo za sam početak, bih rekao upravo danas sam pričao dosta dugo, jedan polučasovni razgovor sa Peđom Lekićem kojeg isto vidim ovdje u ringu. Njegovim trenerom bio je malo zabrinut i nije to Kurtoza, znam ga dobro. Stvarno je bio malo zabrinut jer boji se i ove domaće atmosfere. Kaže da je Holanđanin, ali mi to smo i vidjeli na mjerenju, vidimo i sada. Brdo mišića, nevjerovatno jak, potentan borac i jednostavno Goran Radonjić nije za razliku od Strugara imao mnogo mečeva u Podgorici, osvojio je sve te titule. Svjetsku, evropsku, amatersku, ali vani. Velike profi borbe imao je vani i malo se plašio atmosfera. Vidjeli ste kako je dočekan i šta mu je sve priređeno. Mnogo jak Holanđanin, Radonjić isto jedan top udarač. Rekao mi isto da Holanđanin voli taj tajlandski boks, ti je isto malo prljave udarce, da je Goran školovani borac, tehnički obojica razbijači, ali da može svašta da se desi u jednoj ovakvoj borbi. Šta mislite? Pa je, Ricardo van den Bosch je inače i BBC interkontinentalni prvak u Muay Thaiju. Tu koje sa mnogim jakim borcima
prvenstveno u Holandiji gdje se oni redovito, kao što sam rekao, svaki mjesec, dva imaju mečeve.